Lokalnim samoupravama u Srbiji odobreno je 87 zahteva po javnom konkursu za dodelu bespovratnih sredstava za organizovanje manifestacije Miholjski susreti sela u ukupnom iznosu od 41,3 miliona dinara. Lokalne samouprave dobile su do 500.000 dinara za organizaciju manifestacija u selima na svojim područjima u kojima će od 28. juna do 1. decembra biti organizovani jednodnevni ili višednevni susreti. U predstojećim Miholjskim susretima učestvovaće skoro 1300 sela za oko 150.000 učesnika i posetilaca, rekao je nakon sednice predsjednik komisije na programu Miholjski susreti sela. Pa neka se u svim tim selima u Srbiji začuje pesma, neka se začuje smeh i radost pobednika, neka se čuju i frule i gusle i harmonike, neka mladi ljudi, osnovci koji će također učestvovati u svim tim aktivnostima, neka se takmiče sa onima koji već primaju penziju, neka se druže, onda je to velika korist koju možemo nazvati dragocenom. Dok je sela i seljaka, Srbija će biti jaka. Zato napred. Cilj ovog programa je, kako je rečeno, obogaćenje društvenog i sportskog života stanovnika u selima, negovanje tradicionalnog načina života i kulturno-istorijskog nasljeđa.